U periodu od 16. do 20. novembra Tuzla će opet zvučati gitaru. Popularni Gitar Fest Tuzla sprema se za svoje najnovije izdanje sa nizom događaja i koncerata. Kako će to izgledati u nastavku će nam kazati moji gosti Muhamed Kuljanin, koordinator Gitar Festa Tuzla i Adi Omerović, učenik 4. razreda Srednje muzičke škole Čestimir Dušek Tuzla. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo Muhamede, odmah na početku. Možete li nam kazati nešto više o Gitar Festu? Ovako, prije svega hvala vam na pozivu, veliko nam je zadovoljstvo biti sa vama u emisiji. Što se tiče Gitar Festa, Tuzla je grad gitari. Zaista možemo to sa pravom reći jer jedna od najpoznatijih svjetskih imena gitari dolazi iz Tuzle. Gitar Fest je nastao prije otprilike 3 godine. Prvobitni koncept Gitar Festa je bio edukativnog karaktera, znači radionice i koncertnog karaktera. Od ove godine imamo također edukativni i koncertni dio i takmičarski dio. Da. Koliko koncerata će biti? Evo šta je još sem njih planirano? Ovako, prvo će biti, bit će 3 koncerta. Prvi koncert će biti orkestar iz Ljubljane, zajedno sa orkestrom Gitar Festa Tuzla. I Vojislav Ivanović, Aleksandar Ivanović u duo. Drugi koncert bit će Darko Karajić, znači lutnja i barokna gitara i Anton Baranov, Rus, sa romantičnom gitarom. I treći koncert bit će Mlade Nade, Ivan Traljak i Emil Hadžiefendić i Zoran Dukić. Da. Sem koncerata, šta je još planirano? Sem koncerata planirane su također radionice. Bit će održano preko 200 master klase, master radionica. Planirana je promocija gitari Zoran Kovač. I planirano je dakle, koncerti, radionice i promocija. Da. U 4 dana ćete publici predstaviti imena iz samog vrha gitaričkog svijeta. Jeste. Biće, kao što sam već rekao, Anton Baranov. Već sam prije nego što će početi emisija podijelio moje prvo iskustvo kad sam prvi put čuo tog čovjeka. Zaista i dan danas niko ne može da nadmaši taj koncert. Zaista sam bio oduševljen i kad sam čuo da će on doći da drži koncert, bilo mi je zaista drago. Mislim da će publika uživati. Da. Biće domaćini internacionalnog takmičenja gitari? Tako je. Pružit ćete i mladima. Biće, takmičenje u 5 kategorija, bit će brojne nagrade, bit će također sva imena koja sam nabrojao, bit će i u žiriju. Da, internacionalno takmičenje, odakle sve očekujete učesnike? Naravno, da očekujemo iz Srbije, iz Slovenije, iz Hrvatske. Da, sa nama je i Adi učenik 4. razreda Srednje muzičke škole Čestimir Mirko Dušek Tuzla. Adi, ti si jedan od učesnika. Da, jedan. Evo, kao mladoj osobi, šta za tebe znači učestvovanje na takvom jednom festivalu? Pa, kao mladoj osobi, zaista pruža jednu priliku koja se ne može naći, na ovim prostorima. Zaista za mene predstavlja priliku za mnogo novog stečenog znanja, za mnogo novih poznanstava. Priliku naravno da se takmičim, da pred jednim, mogu reći, internacionalnim žirijem pokušam da ostvarim neki veći rezultat i naravno prije svega da uživam. Da. Koliko vremena zahtjeva spremanje, jesi spreman? Jel
Pa vježbaš. spremanje je još uvijek u toku i trajaće naravno do dana takmičenja. Sad koliko traje, cjelokupan proces može da zavisi od takmičara do takmičara. Naravno, zavisi od toga šta se odluči da se svira na kraju, koji se repertoar uzme, jer od kompozicije do kompozicije, svaka kompozicija ima određen broj sati vježbe i za svaku je određen trud dovoljan. Da. Otkuda ljubav prema gitari? Pa zapravo otac me u ranim godinama djetinjstva upoznao sa instrumentom. Tada još uvijek nije bilo odlučeno koji je instrument u pitanju. I u tom periodu odlučeno je zapravo kada mi je nabavio, kada mi je kupio gitaru, tada sam odlučio da se bavim. Mislim, nije ne samo od tog trenutka, ali sa poznanstvom, ujedno sa poznanstvom došla je odluka. Da. Evo, Mohamed, ti si muzičar. Jeste. Kako je danas biti muzičar u ovom vremenu? U ovom vremenu, pa zaista nije lako. Nije lako održati kvalitet jer sami ste svjesni šta sve danas ima na našem tržištu. Međutim, kad bi mogao ponovo da biram, opet bi odabrao isti poziv jer zaista je jedan od najljepših poziva koji čovjek može da izabere. I rad sa djecom i koncertni dio i svirke sa raznim muzičarima i zaista kao što rekoh, kvalitet će uvijek imati svoju publiku. Teško je opstati, ali kvalitet će uvijek imati svoju publiku. Da, i vi ste mlada osoba, ali uspješni, uspjeli ste. Pa, smatram da jesam, jako se trudim, uvijek radim. U muzici uvijek ima stepenica više, znači nikad ne možemo reći da smo sve naučili, sve znamo, znamo svirati. Ja nikad u životu nisam rekao da znam svirati, jer i dan danas mislim da zaista i posle srednje muzičke škole i posle akademije i evo 7 godina rada sa djecom, zaista mislim da još uvijek ne znam svirati jer uvijek se može napredovati. Radim na tom i mislim da je to ključ uspjeha, da uvijek se radi na sebi. I što mogu i savjetovati svojim učenicima i svojim kolegama i prijateljima, uvijek govorim, rad na sebi je ključ uspjeha. Da, Adi, kakvi su planovi za budućnost? Pa, planovi za budućnost sigurno uključuju nastavak školovanja, to jest akademija, u nadi da ću studirati negdje vani. Da se vratimo malo Guitar Festu. Jel spremno sve? Kako teku pripreme? Pripreme su još uvijek u toku, svakako da smo pod velikim pritiskom, jer zaista nam je velika želja da to sve jako dobro ispadne. I velika je odgovornost na nama, jer Tuzla nema Guitar Fest. Mi smo jedini koji smo pokrenuli inicijativu da pokrenemo taj Guitar Fest. Velika je odgovornost i naravno do zadnjeg dana ćemo se boriti da sve protekne u najboljem redu. Da. Evo, prema dosadašnjim vašim iskustvima, kako reaguje tuzlanska publika? Prema dosadašnjem iskustvu jako smo zadovoljni, koncerti su uvijek bili popunjeni. Tako da, zahvaljujući televiziji, zahvaljujući portalima, naravno vama, svima koji podržavate zaista tako pozitivne stvari, ljudi u Tuzli mogu da čuju, mogu da znaju da će se desiti tako nešto i bude posjećeno. Da, Radio Televizija Tuzlanskog kantona je medijski pokrovitelj Tako i je, ovog Gitar tako Festa. je, tako je. Ništa, Adi, za kraj, da nam odsviraš još nešto. Naravno.
Hvala vam.